Nedelja Crvenog krsta obeležena je od 8. do 15. maja širom Srbije širokim spektrom aktivnosti volontera, a tim povodom i Crveni krst Užice tradicionalno je na visokom nivou pokazao ko su zapravo volonteri njihove organizacije i koje su njihove mogućnosti. Svoj film Na pravom putu predstavili su u Kraljevu u prisustvu generalnog sekretara Crvenog krsta Srbije. Film Na pravom putu je zapravo rezultat rada u okviru programa promocije humanitarnih vrednosti i to je program koji već niz godina negujemo u Crvenom krstu u brojnim našim organizacijama i program je sa ciljem da se praktično prosto pristupi kulturalne različitosti, toleranciji, nenasilnoj komunikaciji, jednostavno da prosto pomognemo našoj deci, našim mladim volonterima da se što bolje pripreme za život i za sve izazove koje život čini. Film Na pravom putu je peti po redu film u produkciji Crvenog krsta iz Užica i ujedno i najzahtevniji do sada. U njemu se pored volontera pojavljuju i profesionalni glumci poput Sergeja Trifunovića i Rada Lazarevića, a što se tiče muzike, Tijana Dapčević i Ana Kokić dale su svoj doprinos projektu. Vidjet ćete otprilike kako volonteri vide jednostavno umetnost i kako oni to mogu da pokažu što se tiče Crvenog krsta i da naprave taj spoj. Tokom same projekcije u Kraljevu, reditelj filma Vladimir Kurčubić pomno je pratio reakcije publike i na taj način shvatio da je film uspeo i da je cela ekipa od volontera, glumaca, muzičke i fotoprodukcije odradila odličan posao. Ja tek sad shvatam u stvari koliko ljudi učestvovalo u ovom filmu i koliko se Crveni krst oko ovoga iscimao i koliko smo se potrudili. Svi. I svi ljudi su ono bili volonteri, apsolutno. Znači, ne postoji ni jedan čovjek koji učestvovao u ovom filmu da nije volonterski učestvovao i Crveni krst se potrudio da napravi jednu pravu stvar. Imamo bre čovječe dugometražni film. Ja bih baš voleo da vidim da neko napravi volonterski dugometražni film. Kakav god, znači kako god taj film da izgleda. A ova izgleda, rekao bih, jako lepa i publika imala fantastične reakcije. Kao najstarija i najveća humanitarna organizacija, Crveni krst Srbije nastavit će da pomaže i ulaže u gradske i lokalne organizacije Crvenog krsta kako bi se što bolje promovisale humanitarne vrednosti i kultura humanosti.